Zadovoljstvo je danas ovdje vidjeti jedan uspješno realizovani projekat. Projekat Porta Montenegra kojeg smo počeli prije 10 godina, u kojeg je do sada uloženo preko 550 miliona eura, koji zapošljava veliki broj ljudi, od kojih je 80% crnogorskih građana, u međuvremenu obučenih za razne djelatnosti i sposobnih da se uhvate u koštac sa izazovima budućeg razvoja. Naša je sreća da smo u realizaciji ovog projekta imali veoma kvalitetne investitore i u prvoj fazi i sada kada je došlo do kupoprodajnog aranžmana kojim je novi vlasnik postala kompanija ICD iz Dubaija. I danas sam zaista sa zadovoljstvom čuo neke vrlo raznovrsne ideje za dalji razvoj projekta. Ono što je najvažnije je da je planirano da se u sljedećih 10 godina na ovom istom mjestu uloži sljedećih 500 ili 550 miliona, tako da će Porto Montenegro, da kažem, biti sigurno jedan od najskupljih projekata realizovanih u Crnoj Gori. Dobili smo jedan izuzetan hotelsko-turistički kompleks. Porto Montenegro je danas definitivno jedan od najvrednijih brendova turističke iz Crne Gore kao države uopšte na međunarodnom planu. Mislim da smo sa ovim projektom dobili i potpuno nove standarde, standarde gradnje i standarde usluga u Crnoj Gori, tako da je visoko podignuta lestvica za sve druge investitore i za sve slične projekte. Ja se veoma radujem da smo uz ovaj projekat odmah koju godinu kasnije dobili projekat Porto Novog, Luštica i da će se sljedećih godina sigurno ti projekti množiti. Ostaje obaveza države naravno da onim unapređenjima koja su u nadležnosti države poboljšamo uslove za ono što nam je zajednički cilj. Zajednički cilj je da se Porto Montenegro i drugi rezorti uspješno dalje razvijaju, da rade tokom čitave godine i da tokom čitave godine doprinose rastu crnogorske ekonomije. Najvažniji posao države na tom planu jeste investicija u aerodrome, zapravo sklapanje strateškog partnerstva kojim ćemo razviti Tivatski aerodrom, kojim ćemo kroz izgradnju vodnog terminala i drugih sadržaja na Tivatskom aerodromu olakšati najprije dostupnost Crne Gore ljudima koji žele da ovdje borave bilo kojim povodom, turističkim ili poslovnim, a onda im svakako olakšati putovanje sa aerodroma do onih destinacija na koje su se orijentisali. Dakle, vjerujem da će nam na tom planu biti također važno da u narednom periodu radimo na izgradnji nove i moderne saobraćajnice duž mora koja će svakom ko dođe na Tivatski aerodrom olakšati dalje putovanje do one konačne destinacije gdje dolazi na odmor u Crnu Goru. Zaista je veliko, veliko zadovoljstvo imati partnere kakvi su današnji investitori u Porto Montenegru. Mislim da nam zaista pomažu da idemo dinamično i da idemo veoma kvalitetno ka našem konačnom cilju, a to je da Crna Gora bude jedna od najprestižnijih turističkih destinacija u Evropi. Meni se taj cilj danas iz ove perspektive Porto Montenegra čini veoma realnim i veoma doglednim.